već 12 godina nije pobedio Partizan na Karaburmi. Malo paradoksalno zvuči, ali OFK Beograd je u poslednjih nekoliko sezona bio uspešniji na stadionu Partizana nego ovde na svojoj Karaburmi. Poslednji put OFK Beograd je triumfovao 95. godine, tada je bilo 2-1 za romantičare. Ogroman aplauz i za fudbalere Partizana i za fudbalere OFK Beograda. Rekao, moglo i očekivati bez obzira što se utakmica igra na Karaburmi. Rnić i Mihajlović, dva centralna odbrambena igrača Partizana. Lopta prema najboljem strelcu našeg prvenstva Jovetiću. Mogao je možda sada sudija da pusti ovaj napad Partizana. Prekršaj nad Jovetićem na otprilike direktno prema golu. On ima izuzetno jak udarac. Žuka. Solidan pokušaj, ali siguran je Radiša Ilić, najstariji i najiskusniji fudbaler OFK Beograda. Međutim, mislim da centar šutevi prema Arsenijeviću i Kaluđeroviću neće biti naročito korisni. To su dvojica brzih igrača, ali oni žih. Evo sada dobrog napada Partizana. Prilika za Tošića. Odlično je Babović intervenisao. Jovetić. Još jednom požrtvovana odbrana OFK Beograda. Dobar napad Partizana, ali na ovoj desnoj strani ostao je jedan igrač Partizana na travi. Ne prekida se igra. Obradović, ponovo Tošić. Veliko je bilo interesovanje za ovog igrača, mislim na Tošića, pre nego što je došao u Partizan i mnogih evropskih klubova i Crvene zvezde, ipak on se odlučio za Partizan. Moreira odlično se okrenuo, fantastičan pas, evo šanse Jovetića i brani Radiša Ilić. Prva 100% šansa. Radiša Ilić je ovoga puta pokazao kakav je golman, ali su napadači Partizana pokazali sa koliko lakoće i brzine u protivničkom kaznenom prostoru kombinuju. Sada ste vidjeli kako se Moreira okrenuo, uposlio prvo izuzetan tempo i na jednoj i drugoj strani. Zaista nema praznog hoda u igri na kojeg smo nažalost navikli veoma često na utakmicama našeg prvenstva. Tošić, Babović i Tošić. Bio je vrlo blizu glavni sudija ove utakmice. Diarra. Tošić, opasna situacija, Tošić i sada mu je Žuka zasmetao to. Lazić. Uspeo da zadrži loptu Lazić, Rukavina. Jovetić, evo sada možda prilike. Đorđe Lazić se namešta. Dobar centar šut, Tošić. Posle prvih 45 minuta verovatno nešto zadovoljniji Vukašinović. Lazić, evo šanse za Jovetića. I dalje traje šansa. Uspeo je da interveniše Markovski. Ponovo je Radiša Ilić bio bolji od Jovetića, mada vrlo inteligentan pokušaj mladog crnogorskog reprezentativca. Spoljnom je šutirao, a Radiša Ilić dokazuje da je zaista jedan od naših trenutno najboljih golmana. Žuka. Početak vrlo sličan kao i u prvom poluvremenu. Partizan odmah kreće u napad i to sa trojicom u špicu, sa Jovetićem, Diarrom i Moreirom. Po levoj strani Tošić, po desnoj Lazić, Žuka i ponovo je uspeo Radiša Ilić. Dve sjajne odbrane golmana OFK Beograda na početku drugog poluvremena. Još jednom pokušaj Brazilca Žuke. Evo sada na drugoj strani Tošića, možda je to šansa da Partizan napadne dok se još ne formira odbrana OFK Beograda. Jovetić, ubacuje se Obradović, Jovetić traži na desnoj strani Tošić, ne, to je Lazić. Pokušaj Lazić odmah iz voleja. Ponovo Đorđe Lazića, Jovetić, dosta prostora za šut i fantastičan pogodak Jovetića. Fantastičan pogodak najboljeg strelca Meridian Superlige Stevana Jovetića. Četvrti u ovom prvenstvu. Prva značajna greška odbrane OFK Beograda. Mnogo prostora su ostavili. Evo pogledajte Jovetiću da se namesti na otprilike 16 metara. Nije to bio pravi blok odbrane OFK Beograda, što je zaista super talentovani
Stevan Jovetić iskoristio i postigao fenomenalan gol. 56. minut, Partizan vodi sa 1:0. Evo još jednom namestio se Jovetić i opalio levicom. Dovoljno za erupciju oduševljenja navijača za odbranu Partizana. Tošić, Diarra. Lopta ide do noge, bez mnogo zadržavanja rukavina. Već je to sad prilika za Partizan. Jovetić, evo šanse, Lazić, spoljni deo mreže. Spoljni deo. Obradović. Jovetić. Ostaje na zemlji Obradović. Jovetić se namešta. Maletić čeka Jovetića. Evo Jovetića. Žuka. Potpuno sam je Maletić. Evo sada prilike za Partizan. Četvorica su u kaznenom prostoru. Maletić, Jovetić, Žuka i ništa. Korner. Evo još jednom iz ovog ugla. Pokušaj Žuka, ispred njega u posljednjem trenutku Markovski. Četvrtog kola fudbalskog šampionata Srbije. Na Karaburmi pobedio OFK Beograd rezultatom 1:0. Gol odluke postigao je Stevan Jovetić u 56. minutu. Zaslužena pobjeda crno-belih koji su dokazali da su u fantastičnoj formi na početku ove sezone. Od samog početka gosti su krenuli ofanzivno, stvarali šanse. OFK Beograd se branio, ali taktički veoma mudro. Nisu igrali bunker, već su pokušavali kontranapad. Međutim, Partizan je ostvario ono što je u fudbalu najvažnije. Postigao gol, to je ostvario Jovetić u 56. minutu, a prvo ćete pogledati onu priliku Krstičića kada je OFK Beograd bio najbliži vodstvu od 1:0. Tada je Krstičić pogodio prečku u drugom poluvremenu. Partizan je krenuo još ofanzivnije. Žuka i Jovetić su najavili vodstvo Partizana, ali je Radiš Ilić u ta dva slučaja odlično intervenisao. Međutim, u 56. minutu nije bilo spasa, jednostavno prva značajnija greška odbrane OFK Beograda. Evo vidite koliko je prostora ostavljeno Stevanu Jovetiću. Rezultirala je fantastičnim pogodkom najmlađeg prvotimca Partizana, koji je to tako sa ovim golom potvrdio da je Partizan ostao na čelu tabele, a da je on ostao na prvom mestu strelaca Meridian Superlige sa 4 pogotka. U svakom slučaju na Karaburmi smo danas gledali veoma dobar fudbal.